Prema nezvaničnim informacijama, 42-godišnji Vuko je došao i u restoran Fortuna gdje je radila njegova supruga, te se posvađao sa njom. Vlasnica restorana, 61-godišnja Danica Dunđerović, sa kojom je Vuko u srodstvu, pokušala ispriječiti svađu. On je pri izlasku iz restorana, prema izjavama svjedoka, potpuno izgubio kontrolu, pucao u Danicu, a potom izvršio samoubistvo. Sve se dogodilo sinoć oko 21 časa, a na mjesto nesreći izašao je dežurni tužilac okružnog tužilaštva u Trebinju. Povrijeđena žena primljena je na odjeljenje intenzivne njege opšte bolnice u Trebinju sa višestrukim povredama jetre, dijela debelog crijeva, podlivima i unutrašnjim krvarenjem, te je tokom noći operisana. Njeno trenutno stanje je stabilno, ali su neizvjesne dalje prognoze zbog težine povreda. Kako se nezvanično saznaje, Vukoja je supruga nedavno napustila, a radila je u restoranu Fortuna na izlazu iz Bileće prema Nikšiću.